Poljska broj 8. Spratna stambeno-poslovna zgrada sa dva nejednaka dvorišna krila, današnji izgled je dobila verovatno u obnovi krajem 19. veka. Široki prolaz hodnik, pomeren u desno, je pod ravnom tavanicom, podržanom sa dva polukružno završena luka. U uličnom delu su lokali, u nastavku stambeni prostor. Na sprat vode dva dvorišna stepeništa smeštena u krilima. Na rekonstruisanom levom dvorišnom krilu naknadno je zatvoren predprostor stana i deo komunikacionog balkona, a krov pod mavim nagibom pokriven limom. Preostali deo balkona je drvene konstrukcije sa novijom prostom drvenom ogradom. Podrum je zasvođen, zauzima levi deo objekta i služi za ostave. Objekat je građen od opeke, malterisan i obojen, a visok krov pokriven biber crepom. U dnu dvorišta nalazi se prizemni, delom urušen stambeni objekat sa krovom na jednu vodu. Ulična fasada ima naglašenu soklu, profilisan međuspratni kordonski i potkrovni venac. Zidno platno prizemlja obrađeno je u imitaciji rustike, a sprat u horizontalnim fugama. U osam otvora prizemlja su izvedeni završeci sa figuralnom plastikom. Na spratu je pet pravougaonih prozora raspoređenih na nejednakim razmacima. Središnji otvor u osi ulazne kapije naglašen stupcima sa stilizovanim jonskim kapitelima, segmentno završenim frontonom i nizom balustera. Polja ispod frontona dekorisana su sa malterskom plastikom u vidu girlandi. Osim dvokrilne drvene kapije nad svetlom na ulazu, svi otvori u prizemlju su rekonstruisani. Sa leve strane je karakteristična drvena maska izloga sa portalom, nastala verovatno u periodu između dva rata, a levo noviji portal i izlog na mestu nekadašnjih prozora.